gledalci, dobroveče. Vi pratite vesti televizije Požega. Sledi pregled najnovijih vesti dana. Predsednik opštine Požega, Đorđe Nikitović, o bespovratnim sredstvima za razvoj zadrugarstva. Narodna biblioteka Požege organizuje promociju monografije 150 godina od osnivanja. U Ivanjičkom kraju maline sazrele i drugi put ove godine. Požeška turistička organizacija predstavila se na sajmu turizma u Kragujevcu. Osnovna škola Milan Blagojević iz Lučana obeležila 120 godina postojanja. Karate klub Miloš Obilić učestvovao na svetskom prvenstvu u Beogradu. Takmičari Petar Leković škole u plivanju i stonom tenisu plasirali se na državno školsko prvenstvo. Košarkašice Požeške Sloge ostvarile novu pobedu. Predsednik opštine Požega Đorđe Nikitović je danas sa ministrom bez portfelja, zaduženim za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća, Milanom Krkobavićem, i direktorom zadruge Morava Gorobilje, potpisao ugovor o besplatnim sredstvima za razvoj zadrugarstva u iznosu od 14 miliona i 939 hiljada dinara. Predsednik Nikitović kaže da se velika pažnja mora obratiti na selo i da jedan od osnovnih ciljeva mora nam biti oživljavanje sela i zadržavanje mladih, a razvoj zadrugarstva je osnov za to. Predsednik opštine Požega Đorđe Nikitović je sa svojim saradnicima primio tehničkog direktora kineske kompanije China Communication Construction Company, koja će graditi deonicu autoputa od Preljine do Požege u dužini od 31 km. Na sastanku je uglavnom bilo reči o pripremnim radnjama i aktivnostima za nesmetan početak radova na području Požeške opštine. Pojedini radovi su istina već otpočeli i prvi utisci su da će gradnja teći na obostrano zadovoljstvo. Predstavnik kineskog izvođača radova je izneo utisak da su graditelji toplo dočekani i da se nada da će tako biti i u buduće. Lokalna samouprava će, kao i do sada, sa svojim stručnim službama davati punu podršku realizaciji gradnje, posebno istakao predsednik opštine Đorđe Nikitović. Tako je dogovoreno da se naredni zimski period iskoristi za razrešavanje još nekih pitanja, uglavnom formalno-pravne prirode, kako bi se početkom naredne godine, kada prve vremenske prilike dozvole, krenulo u radove punom parom, rekao je predstavnik kineske kompanije. Narodna biblioteka u četvrtak u Gradskoj galeriji predstavit će svoju monografiju 150 godina od osnivanja čitaonice u Požegi. Ovom prilikom razgovarali smo sa jednom od autorki knjige, Gordanom Stević. U četvrtak u 18 sati u Gradskoj galeriji u Požegi Narodna biblioteka Požega će predstaviti knjigu koja je izašla neposredno pred sajam, a koja je zapravo delo bibliotekara Narodne biblioteke Požege i zove se 150 godina od osnivanja čitaonice u Požegi. Dakle, ovo je knjiga koja je izašla povodom jubileja koju smo obeležili u maju mesecu, a to je 150 godina od osnivanja prve čitaonice u Požegi, i knjiga koja je predstavljena na Beogradskom sajmu knjiga u okviru programa Zlatiborskog izdavaštva i izdavaštva Zlatiborskog okruga. Dakle, pozivam naše sugrađane da u četvrtak u 18 sati 28. novembra dođu u Gradsku galeriju kako bismo na jedan lep način obeležili i ovaj jubilej pored akademije koja je bila u maju, ali i kako bi se na jedan prigodan način upoznali sa radom Narodne biblioteke koji traje evo već 150 godina, i ne samo sa radom, nego i sa planovima koje ova biblioteka ima za budućnost. Vrata Gradske galerije u Požegi su otvorena, pa pozivam sve naše sugrađane da nam prave društvo te večeri. Ovogodišnja blaga jesen sa visokim prosečnim temperaturama podstakla je prirodu da zabeleži pojave koje nisu karakteristične u ovom vremenskom periodu. U Ivanjičkim malinjacima ponovo su sazrele maline, a ovu pojavu ne pamte ni najstariji uzgajivači crvenih. Većina malinjaka u Ivanjici ponovo se crveni. Maline su rodile u novembru lepše i slađe nego u julu. Očigledno je da su klimatske promjene uslovile nesvakidašnju sliku u njivama i dale crvenom zlatu drugu šansu. Rađale su maline i ranije kada im vreme nije,
ali ovako u čitavim grozdovima sredinom novembra nikada do sada, kažu proizvođači. Pre neki dan sin je došao i video da maline su rodile, onda smo svi došli i iznenadili smo se prosto, jer do sad nismo vidjeli tako da se nešto, a maline su lepe i krupne, mislim neočekivano za ovo doba godine. Možda čak i lepše nego u leto. Neobično, ali toliko ima toga da smo mi recimo jutros nekoliko šaka pojeli i nisu ni loše, ukusne onako baš. Tako da, verovatno uvezi sa ovom klimatskom situacijom. Ovo je prvi put da ovako puno, možda se desi nekad neka, ali ovo sad čitavi grozdovi. Obzirom da to nije baš specifična normalna situacija, jel mislite da će to loše uticati na rod naredne godine? Pa verovatno. Pa razmišljao sam o tome, ne mogu ništa da kažem, ali verovatno nešto će biti od toga moguće. Jer mi smo puno toga nađemo grož čitav i to se na jednom grozdu puno šaku malina. I to krupne, neobično krupne, više nego što su bile ove letos kad smo brali za predavanje. Reklo bi se da im više prijaju ovi uslovi. Da, pa izgleda. Tako izgleda stvarno. Jedne godine se isto je su bile rodile, nema to veze, nego što posle golomra uzimo, nema snega da ih pokrije. I vada i golomradica unište i nema za ovi pupulja. Dođu gole pupulj pa preskočeno, 2-3 pupulja nema pa opet. Nema i lastari ostanu kratki, nema lastara dugački. Da bude ovako lastar i da rodi, nego ostanu kratki ovako lastar. Ostaje da vidimo i da se nadamo da to neće uticati drastično. Verovatno nešto da, ali ne, da ne bi trebalo mnogo da bude. Jel mislite će ovo vreme loše uticati na rod? Hoće da utiče. Nema vlage i sigurno da će da utiče. Stručnjaci tvrde da će sve to loše uticati na rod naredne godine. A s obzirom da se Miholjsko leto ne predaje, te da su najavljene visoke temperature i sljedeće nedelje, o posljedicama će se tek pričati. Proteklog vikenda u Kragujevcu je održan 11. sajam turizma i seoskog turizma. Nešto više o predstavljanju naše opštine, kao i o utisima turističke organizacije, rekla je direktorka ove ustanove Nataša Bradonjić. Proteklog vikenda u Kragujevcu održan je 11. sajam turizma i seoskog turizma. Predstavite nam nešto učešće naše opštine i vaše opštine. Evo, upravo tako, proteklog vikenda u Kragujevcu je održan sajam turizma i seoskog turizma 11. po redu. Turistička organizacija Požega je na ovom sajmu nastupila u okviru turističke organizacije regije Zapadne Srbije. To je prosto model koji mi poštujemo jer smo članovi turističke regije Zapadne Srbije sa još 11 turističkih organizacija iz našeg okruženja i taj model udruživanja zajedničkog pojavljivanja na sajmovima i tim sajmskim manifestacijama se zaista pokazao kao odličan, što za uspanjenje troškova, a i što zbog neke slike Zapadne Srbije, jer svaki ima nešto drugačije, onda kada ljudi dođu za naše štandove, to zaista bude impresivan utisak. Turistička organizacija Požega se predstavila naravno sa promocijom seoskog turizma ponajprije, zato što mi imamo zaista dobri i kvalitetne domaćine, imamo Tomitino polje, resurs koji zaista nije iskorišćen, koji treba da se iskoristi. Turistička organizacija Požega je najprije se bavila promocijom seoskog turizma, zaista imamo oko 11 seoskih domaćinstava koje ove godine, nažalost, nisu imale neke popunjenost kapaciteta od toko leta, ali smo mi tu da izvršimo promociju na najbolji način. Menjaju se stvari kako u promociji seoskih turističkih domaćinstava, kako u rezervaciji smeštaja, tako i u ponudi domaćin koji nudi ono što je do sada bilo. Dakle, sada i turisti traže uslove visokog turizma. Znači, moraju biti smeštaji zaista napravljeni po meri turista, i to visokog turizma u neku ruku. A kad kažem visokog, ne mislim na hotele od 5 zvezdica, ali mislim na neke pristojne normalne uslove, da bude put asfaltiran, da bude čisto, da bude higijena na visokom nivou, da bude toplo, da se ne osjećaju mirisi okolo i tako dalje. Ono što je naš zadatak jeste da pomognemo domaćinima da se ispromovišu na najbolji mogući način, da privuku turisti, da se bave receptivnim turizmom, najprije da privuku strane turiste. Tu treba da stavimo akcenat, jer naša sela su zaista prezent u tome i sigurna sam da možemo da radimo
moramo da obučimo i domaćine i sve mlađe potomke domaćinstava koji će da koriste savremene sisteme komunikacija, mobilne telefone i to je pola sata posla u toku dana, ali zaista može dosta toga da se završi i može da se privuku turisti na najbolji, sa nekim fotografijama, sa nekim lepim tekstovima i tako dalje. Druga stvar kada se tiče seoski turizam jeste da mi moramo nuditi aktivan odmor. To ne znači da domaćin ako i uspe da privuče goste u svoje domaćinstvo, da završi priču na tome. Znači, mi moramo ponuditi tu i odlaske, izlete, ne samo u okviru naše opštine, naravno, akcenat je na našoj opštini, ali moramo staviti ovaj akcenat i na lokalitete koji se nalaze u našoj okolini, koji su veoma značajni za turiste. Dakle, nas u narednoj godini čeka zaista jedan ovaj veliki posao kada je seoski turizam u pitanju i sigurno sam da imamo kapacitete i imamo dobru volju domaćina i mi ćemo uraditi plan i program i predviđeno nekoliko radionica upravo na tu temu, a sigurno sam da ćemo ovaj, sa tehničkom školom iz Požege stvariti saradnju i u smislu neke informatičke epoke. Osnovna škola Milan Blagojević iz Lučana obeležila je 120 godina postojanja i rada. U programu proslave dana škole učestvovali su učenici od 1. do 8. razreda koji su predstavili svoje najrazličitije talente. Ovom prilikom u Domu kulture upriličena je promocija monografije školskog lista Koraci, a predstavljen je i projekat Sačuvajmo ćirilicu, a održana je izložba učeničkih radova. Osnovna škola u Lučanima počela je sa radom 2. decembra 1899. godine, kada je u prvi razred upisano 76 učenika. Narednih 120 godina brojne generacije ove škole pronosile su njeno ime, ali i Lučana, kao ostvarene ličnosti poznati stručnjaci u kompanijama širom sveta. Zbog toga je veliki jubilej osnovne škole Milan Blagojević prilika da njeni zaposleni budu ponosni što su deo istorije ovog kolektiva. Ponosna sam na sve ono što je stvoreno za 120 godina. To što smo radili, kako smo se bavili našim poslom, koliko smo ulagali sebe, svi zaposleni, ova sredina znači, u kojoj mi živimo i radimo i sve institucije u ovoj državi. Prema rečima direktorke, 120. rođendan škole dočekani u znatno poboljšanim materijalno-tehničkim uslovima rada. Mi smo među prvim školama počeli sa uvođenjem savremenih nastavnih sredstava. 2005. godine smo uradili multimedijalnu učionicu, to je pre 13 godina, a tako da svi zaposleni sada, zahvaljujući Ministarstvu prosvete i njihovoj akciji kompjuterizacije i digitalizacije nastave, sada smo dobili 15 laptopova i 9 projektora. Prošle godine smo od ministarstva dobili 10 računara, tako da nas podržavaju radu, a normalno i naša lokalna samouprava, naši privrednici, naša fabrika Milan Blagojević, jer zahvaljujući nastanku fabrike nastala je i škola, jer to je bila potreba ovog mesta. Bolje uslove rada zaposleni i učenici će imati nakon planirane kompletne rekonstrukcije zgrade škole. Ovaj kapitalni projekat podržali su vlada Srbije i lokalna samouprava. Saradnja između opštine Lučan i kako su škole Mladović iz Lučana, kako su posle škola je na više nego zadnjem nivou, imajući u vidu da je ovo već kraj novembra meseca, očekujemo decembra meseca u saradnji sa kancelarijom za javno ulaganje, raspisivanje tendera za potpunu rekonstrukciju osnovne škole u Lučanima, vrednost tog projekta je oko 115 miliona dinara, a zaista se nadamo da ćemo najkasnije do sredine iduće godine da će ovo posao završiti, tako da će onda osnovna škola u Lučanima zablistati u jednom novom roku. U programu proslave učestvovali su učenici od 1. do 8. razreda koji su ovom prilikom predstavili svoje najrazličitije talente. U okviru priredbe biće prikazani i kratak film koji je snimljen ovom prilikom u našoj školi i naravno ovde u Domu kulture organizovali smo promociju monografije koja je izašla pre nekoliko dana, autor je Nevena Lučarević, i promociju školskog lista Koraci koji izlaze svakog novembra. Zatim radove koji su nastali na časovima novinarske i likovne sekcije i danas smo organizovali i humanitarno prodajnu izložbu unikatnih sveski koje su rađene od recikliranog papira, a čije su korice dizajnirane tako da nose poruku piše ćirilicom.
U školi vole da kažu da sebi uvek postavljaju pitanje gde smo, gde ćemo da idemo i kako ćemo dalje. Svi ti elementi su ugrađeni u razvojni plan ustanove gde su definisani vizija i misija osnovne škole Milan Blagojević iz Lučana. Karate klub Miloš Obilić iz Požege osnovan je 2005. godine. Najveća satisfakcija trenera ovoga kluba je da deca koja su od najranijih uzrasta krenula da treniraju u ovom klubu nisu menjala sredinu i došla su do nivoa majstora sporta. Karate klub Miloš Obilić iz Požege osnovan je 2005. godine. Najveća satisfakcija trenera ovoga kluba je da deca koja su od najranijih uzrasta krenula da treniraju u ovom klubu nisu menjala sredinu i došla su do nivoa majstora sporta. Inače, treninzi se održavaju u maloj sali škole Petar Leković. Naš klub ima oko 30 članova. Članovi su raspoređeni u dve uzrasne grupe, mlađa i starija takmičarska grupa. I optimalno vreme za decu da se bave karate sportom je od 5,5-6 godina, ali naravno postoje deca koja se i kasnije uključe i upornim radom i zalaganjem postižu veoma uspešne rezultate. Znači, mi imamo uspešne takmičare ne samo u starijim uzrasnim kategorijama, nego i u mlađim uzrasnim kategorijama, višestruke prvake Srbije, prvake na kupovima Srbije i turnirima u okviru Srpske karate unije. 16. i 17. novembra održano je Svetsko karate prvenstvo za kadete, juniore i seniore u Beogradu u organizaciji Svetske karate konfederacije. Na takmičenju je učestvovalo 19 zemalja. U sastavu reprezentacije Srbije nastupili su i članovi karate kluba Miloš Obilić iz Požege, Tanja Janković i Duško Bolović. To je bilo Svetsko prvenstvo za kadete, juniore i seniore i Svetski kup za decu. Duško Bolović je u kategoriji seniora nastupao za reprezentaciju Srbije, a Tanja Janković u kategoriji juniorki i oni su se veoma uspešno plasirali na ovom najvećem svetskom takmičenju. Duško je zauzeo 6. mesto, Tanja je bila 4. u veoma jakoj konkurenciji. Također bih istakla da još jedan član našeg kluba, Božidar Stojanović, je nastupio kao sudija. On je sudio na ovom međunarodnom takmičenju i to je također bitna satisfakcija za nas kao klub iz male sredine. Pre svega bih samo htio da se zahvalim svojim trenerima, Ljubici i Danici, koji su godinama unazad trenirali, koji su nas trenirali i spremili na taj nivo da možemo da učestvujemo na svjetskom prvenstvu. Jer baš je trebalo dosta vremena i godina i rada da se pripremimo za takvo takmičenje. I ovim putem bih samo želio da pozdravim svoju porodicu, suprugu Sanju i čekicu Valentinu koji su me uvijek podržavali i bili uz mene u ovome što radim. A što se tiče samog takmičenja, ja sam prezadovoljan svojim uspjehom, jer konkurencija je baš bila jaka. Bilo je dosta kvalitetnih takmičara iz 19 različitih zemalja, bukvalno preko 800 takmičara je bilo na turniru. Jaka konkurencija i sam zadovoljan sa svojim mjestom. 6. mjesto je za mene odličan uspjeh. Veoma jaka konkurencija bila. Mogu samo da se pohvalim da sam stvarno 4. na tom svjetskom prvenstvu i da smo veoma mali mjesec dana smo imali da uvežbamo sve to i da se pripremimo za to svjetsko prvenstvo, bez obzira koliko dugo već treniramo, jer su postali posebni uslovi za to takmičenje. Imalo je preko 10 takmičara. Sasvim svi smo zadovoljni i naš trener i to je stvarno veliki uspjeh i za grad i za nas. I drago mi je što sam uspjela da od 6 svoje godine treniram, to već 13 godina, 2 godine sam majstor karate sporta. I drago mi je da sam uspjela da se sa 18 godina plasiram na tako svjetsko međunarodno prvenstvo i da osvojim na tome. Pred članovima ovog karate kluba su nova takmičenja i završni turniri. U decembru mjesecu nastupaće u Kruševcu gdje će učestvovati više federacija, a pored starijih takmičara nastupaće i mala deca. Učenici osnovne škole Petar Leković postigli su ogroman uspjeh na školskim takmičenjima. Matija Slović osvojio je prvo mjesto u plivanju, a Katarina Lazarević na okružnom takmičenju u stonom tenisu također je zabeležila najbolji plasman. Matija Slović, učenik 5. razreda osnovne škole Petar Leković, na okružnom takmičenju u plivanju osvojio je prvo mjesto u disciplini Kraul 50 metara. Nastavnik fizičkog vaspitanja Nemanja Ojdanić rekao je nešto više o samom takmičenju i o Matijinom uspehu. Matija je u sredu učestvovao na okružnom takmičenju u plivanju koji je održan u Užicu. I tu su učestvovali gradovi iz cijelog Zlatiborskog okruga. Matija se takmičio u svojoj kategoriji, on je 5. razred.
i zabeležio veliki uspeh. Dakle, on je osvojio prvo mesto i tim prvim mestom plasirao se na republičko takmičenje, odnosno državno takmičenje, koje će biti održano u Novom Sadu 2020. godine u maju. Ovaj uspeh njegov je samim tim veći za tim što je on peti razred i kuriozitet jeste da je on 15 sekundi bio ispred drugog takmičara koji je stigao kao drugi. Dakle, zabeležio je i svoje najbolje vreme, takmičio se u 50 metara kraul i jednostavno svi iz naše škole smo veoma ponosni na njega. Ja se nadam da će na državnom prvenstvu da dostojno predstavlja na prvom mestu našu školu, a samim tim i naš grad. Imala su 18 takmičara i uspio sam da prođem na državno. Jeste sve to bili tvoji vršnjaci ili bilo i stariji druga? Moji vršnjaci. Svi su bili tvoji vršnjaci. I koliko se dugo pripremao za takmičenje? Pa, 4 dana. Super. Koliko se dugo već baviš plivanjem? 4-5 godina. 4-5 godina. I kako sada kada su ovi zimski meseci, pošto s obzirom da Požega nema zatvoren bazen, kako se pripremaš? Pa tata mi vozi na treninge. 4-5 dana u sedmici. Još jedno takmičenje na kojem je osnovna škola Petar Leković imala svog predstavnika i još jedna pobjeda. Katarina Lazarević, učenica 6. razreda, osvojila je prvo mesto na takmičenju u stonom tenisu. Katarina Lazarević, učenica 6. razreda, je u petak sad ovaj i bila na okružnom takmičenju u stonom tenisu koji je održano u Čajetini i zabeležila je veliki uspeh, osvojila je prvo mesto u kategoriji pojedinačno za devojčice. Ona je 6. razred i prošle godine imala veliki uspeh sa još dve drugarice koje su sad prva godina srednje škole, plasirali su se također na državno prvenstvo. Ove godine je samo ona, da ga kažem, učestvovala pojedinačno i nismo se plasirali kao ekipa, međutim veliki uspeh osvojila je i Katarina Lazarević. Takmičenje je bilo teško, protivnici su bili teški, ali sam se izborila da pobedim. Već smo od tvog nastavnika čuli da je organizacija bila malo lošija. Koliko to dodatno utiče na tremu samo i sve? Pa, malo više. Da li si zadovoljna kako si igrala? Da. I koliko je bilo otprilike učesnika? Pa, srednjih škola 10 učesnika. I ti si igrala zajedno sa njima sve? Sa osnovnom školom. Nastavnik fizičkog još jednom je istakao da uspesi kako individualni tako i ekipni od velikog su značaja za predstavljanje same škole i da učenici mogu da računaju na svaki vid podrške. Naravno, veliki značaj je za samu školu. Mi nastavnici fizičkog vaspitanja pokušavamo na časovima fizičkog da jednostavno sve te njihove mogućnosti još više produbimo, trudimo se sa svom decom koja su talentovana da radimo koliko to možemo, koliko nam mogućnosti dozvoljava individualno, da ih što možemo mi više pripremimo i da dostojno predstavljaju našu školu. Veoma znači i zbog ostale dece i zbog njih samih da u tom sportu kojim se oni bave da nastave da rade tako. Mi ćemo im u svakom slučaju biti podrška kako mi nastavnici fizičkog vaspitanja kao i svi iz naše škole, počev od direktora pa pomoćnika direktora koji nam daju stvarno veliku podršku i naravno da bez njih ovo ništa ne bi ni bilo. Ja bih opet napomenuo da su deca ta koja su nosioci svih ovih dobrih rezultata, da samo njihovim dobrim radom, napornim radom i Matija i Katarina treniraju sigurno 4-5 puta u toku nedelje da bi ovi rezultati bili takvi kakvi jesu. Državna takmičenja nas očekuju u maju 2020. godine i nadamo se da će učenici škole iz našeg grada ponovo vratiti sa najboljim medaljama. Proteklog vikenda košarkašice Sloge ostvarile novu pobedu na svom terenu. Košarkašice Sloge savladale su na svom terenu Železničar iz Lajkovska rezultatom 83-57, po četvrtinama 24-11, 23-23, 23-13 i 13-10. U utakmici petoga kola prve regionalne lige Jug 1. Požanke su prve sa maksimalnih 10 bodova. Narednog vikenda Sloga na svom terenu dočekuje play-off iz Užica.
Dosta lakše od očekivano košarkašice iz Požege ostvarile su i petu pobedu u šampionatu. Ekipa iz Lajkovca, iako do sada bez poraza, morala je da pruži ruku i čestita mnogo kvalitetnijim protivnicama. Počelo je odlično igrom domaćeg tima koji odmah pravi veliku razliku i uspeva da je sačuva do kraja prvog perioda. Nastavak utakmice u potpunosti pripada igračicama iz Požege. Odlična kontrola igre pod oba obruča donela je povećanje prednosti i već nakon prvih 5 minuta trećeg perioda utakmice bilo je jasno da bodovi ostaju u Požegi. I u posljednjih 10 minuta Mateničarski pruža priliku mlađim igračicama koje nastavljaju tamo gde se stalo. Upisana je peta prvenstvena pobjeda koja tim Sloge učvršćuje na poziciji broj 1. Požežanke su ostale jedine neporažene u ligi, tako da sada mnogo rasterećenije ulaze u drugi krug šampionata koji počinje već narednog vikenda. Poštovani gledaoci, ovo bi bilo sve u večerašnjim vestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.